kaže, nemoj da mi tovar staviš, ne stavlja mi tovar na leđa toliki. Ti si široki leđa, pa se ne može niko vrediti da te ređa. Gospode pomiluj. Gospode Bože, ti si blagoslovio na ovom mestu i na ovom položenom ime koje je blagoslovljeno i kameru. Zasluješ se mi crveku sa milosti i primiš u potike tvoji od Boga prema sve. Uzvrati im pobjedom tvojih nebeskih i majskih odobara sa djelošenja sa sadnje tebe vidjenog hrama. U časi spomen sveta Milovana, sabora Silvana Proleta i prekuće gospodnjega. I svima koji doprinose i pomažu da se ova crveka dovrši, daruj telesno zdravlje i duševno spasenje. Radi te ukrepi, čuvaj ih te pobjeđene od zna kakve zle, temelje ove očuvaj na nerazrušivima i nepokolebljima i ovaj sveti hram tvoj brzo privedi u rešetu, da bi smo u njemu neprestano pohvalili pesmama, bogoslovljima, bespravnim žrtvama i slavili i veličali tebe jedinog istinu kao Boga našeg. Jer tebi je priču svaka sada čast opredenje. Otcu i Sinu Svetoga Duhu, sada i svagu su rekove veke. Amen. Gospodu opet i opet, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Hvalimo te, Gospode Bože, Sinjeva, spasitelju naš. Ti si po velikoj za svoje dobroti i žveko ljublju izabrao i osvetio ovo mesto i udario na njemu temelj za zidanje crkve u slavu presvetoga imena Tvoga. Po strane nas, predostojni slugu Tvoj, molimo te smireno prekloniši kolena i duša i tela naših. Blagoslovi da se na ovom mestu i žrtvenik popravi i tela naših, blagoslovi da se na ovom mestu za prinošenje i na njemu beskrvne žrtve Hristovog imena Tvoga. U slavu Tvoju na spasenje duša naših. I kao hram, tako i ovaj žrtvenik koji sada dobija početak, blagoslovi silom svojom privedi uspešnom završetku da bi se u njemu i na njemu sve do završetka sveta, slavljenje prestigna Tvoga i Tvoje beskrvne, slovesne žrtve, neprestano veći kako je svetlije prinosili i svršavali od pravoverne sluge Tvoje. Jer tebi sve moguće da ti slavodosimo svetovite i sinom i presvetim i blagim i svojim tvojim duhom. Sada je svojim se rekao. Miluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Blagoslovljeni Hristo ljubi pravoslavni rod naš i za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Molimo za svjetješe, patrijarske naše Girineja i za sve u Hristu, bratstvo naše. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jose, molimo i da Gospod Bog naš usliši glas moljenja našeg i da blagoslovi dela ruku naših. Recimo svi, Gospodi, usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Se molimo za pobožne zadužbinare, kvitore ovoga svetoga hrama, Dragana i Borku,
Hram slavu Božju sazidaju započeti hram, tome delu postavi anđelu čuvara, koji će od svake zle napasti, smeti vidljivki i nevidljivih, izbavljati i zaštititi i radnike ukrepljivati. Recimo se, Gospode, usliši i milostivo pomiluj. Išljeno je Bože spasitelju naš, nada svih krajeva zemlje i onih najudaljenijih i milosti, milosti, budi Gospode nama grešnima i pomiluj nas za dužbinare ovoga svetoga hrama, jer si milostiv čovjek, ljubi Bože, tebi slavu i nosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, ove.